Džemail Jusupović Džemo, sin čestiti i ponosni roditelja Omera i Neziri. Rođen je 9. aprila 1966. godine u herojskom selu Nurići, opština Vlasenica, današnja opština Milići. Osnovnu školu pohađao i završio u Derventi kod Milića, a srednje obrazovanje u zvanju autoelektričar u Vlasenici. Bio je zaposlen u rudniku boksita na poslovima autoelektričara. U organizaciji odbrane Republike Bosne i Hercegovine učestvuje kroz Patriotsku ligu, čiji je pripadnik od osnivanja. Nakon što je agresor već spalio okolna sela i protjerao lokalno bošnjačko stanovništvo, Džemo, kako su ga od Milja zvali, organizuje odbranu u jedinom preostalom bošnjačkom selu na prostoru mjesne zajednice Derventa, u Nurićima. Ohrabreni svojim krvavim pirovima, agresori svakodnevno pokušavaju ovladati selom Nurići. Džemo i nekolicina domoljuba uspješno odolijevaju svim vrstama napada. Tako 7. jula 1992. godine sa samo 8 boraca u teškim, ali odlučnim bitkama protiv daleko mnogoljudnijeg i bolje opremljenijeg neprijatelja uspijevaju odbraniti selo i tako spriječiti pokolj u kontinuitetu. Kao odmazdu zbog neuspjeha, agresor je isti dan ubio 7 civila, od čega 4 žene, jednog starca i dvoje djece u dobi od 1 i 3 godine. Džemo biva prinuđen sa svojim saborcima povući se iz herojskih Nurića nakon nekoliko mjeseci borbe zbog nedostatka hrane, municije i ljudstva. Džemo je bio gdje je bilo najpotrebnije, branio je i Žepu, Sučesku, Cersku, Kamenicu. Podug je spisak Džeminih uspjeha. Sa svojim saborcima učesnik je u zarobljavanju 2 tenka, prvog sijača smrti M84, uništavanju jednog oklopnog vozila i niz drugih uspjeha. Obavljao je dužnost komandira grupe, komandira čete i zamjenika komandanta bataljona. 2 puta je ranjavan, ali se od svoje jedinice nije odvajao. Bio je veoma cijenjen među saborcima, kršan momak lijepog izgleda i sportske građe. Tamo gdje bi se pojavio, ulijevao je samopouzdanje kod boraca, izrazito hrabar, veoma pošten i vrlo pravedan. Sa gotovo hirurškom preciznošću planirao je svaki potez svoje jedinice. 6. novembra 1992. godine u operaciji oslobađanja šireg rejona Zvorničke Kamenice, u pokušaju spašavanja ranjenog saborca, dao je najvrijednije, dao je svoj život. Poginuo je kao pripadnik Ceranskog odreda. Ukopan je u šehidskom mezarju Skugrići. Iza Džeme ostao je 6-mjesečni sin.